إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله عز وجل به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالحاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا. إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Džabir ibn Abdillah al-Ansari kaže: klanjao je poslanik sallallahu alaihi wasallam podne namaz bil hađire, za velike žege, a ikindiju o šemsu naqije, dok je sunce još uvijek žarko grijalo, nije počelo mijenjati svoju boju, a akšam kada bi sunce zašlo, a jaciju ponekad ovako, ponekad onako. Kada bi ih vidio da su se okupili, požurio bi, a kada bi vidio da su okasnili, i on bi okasnio sa jacijom. A sabah namaz klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme za noćne tame. Džabir ibn Abdillah al-Ansari, o njegovoj biografiji smo govorili u poglavlju Gusula. El-Hađira, koja je spomenuta u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao podne, jeste oznaka za veliku žegu, jer došlo je od riječi el-Heđr, a el-Heđr u arapskom znači ostaviti. Znate, može biti el-Heđr, to je izoliranje od čovjeka, da ga napustiš i da ga ostaviš zbog njegovog velikog bidata, nepokornosti Allahu dželešanu ili zbog pokvarenog hlaka i slično tome, pa ima el-Heđr. I el-Heđr je dozvoljen u globalu da bude koliko? 3 dana. A mimo toga je zabranjen osim u iznimnim slučajevima. Pa su oni nazvali ovo vrijeme el-Hađire, od el-Heđr, ostavljanje, zato što bi oni u podne ostavili posao, ne bi radili. Nije bilo moguće raditi, jeli, na takoj vrućini. Pa kaže se ovdje u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme klanjao podne. No međutim, suprotan ovome hadisu jeste hadis u kome se spominje odgađanje podne namaza zbog velike žege. Odgađanje podne namaza zbog velike žege. U svakom slučaju, odgađanje namaza pri velikoj žegi je šta? Sunnet, pohvalno, nije obavezno. Ako čovjek klanja za vrijeme, znači dok je vruće, ispravno je postupio. U ovome hadisu, kako kažu neki islamski učenjaci, je dokaz da prije akšama nema nafile. Jer se kaže u hadisu šta? Klanjao je akšam kada bi sunce zašlo. Znači nema vremena zašto? Za nafilu. I ovo je poznato kod hanefijskih, kod šafijskih učenjaka, da prije akšama nema nafile. I to se prenosi od 4 Hulefaj Rašidina, Ebu Bekr, Omar, Osman i Alija, da nema prije akšama nafile. I ovaj hadis ukazuje na to. Može se to zaključiti iz njega? Može. Da je klanjao znači akšam kada sunce zađe. No međutim, ispravno mišljenje je da ima nafila prije akšama.
I na to ukazuje vjerodostojni hadis, između ostalog hadis kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama onaj ko želi. Pa je znači namaz prije akšama legitiman i utemeljen u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I imate predaju kod Buharije i kod Muslima od Enesa ibn Malika, kaže da su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme tražili stubove po džamiji prije akšama i klanjali. Prije akšama klanjali za stubova. U predaji kod Muslima kaže se: kada bi neko došao u džamiju, mislio bi da je namaz završen. Kako? Kao da klanjaju šta? Sunnete poslije akšama. Mislio bi, kad uđe u džamiju, tako stoji u predaji kod Muslima, mislio bi da je namaz završen. Gotovo. Pa nam ovo ukazuje na šta? Da namaz prije akšama ima svoje utemeljenje. Kako ćemo onda posmatrati predaju da 4 hulefaj rašidina nisu to praktikovali? Prvo šta ćemo? Gledati vjerodostojno, tako? I to je najlakši put da se riješi problem. Ako pogledamo u predaju, vidjet ćemo da je bilježi imam el-Mervozi sa prekinutim lancem prenosilaca. I ona je oprečna ovoj predaji da su ashabi klanjali, jer to više ne radi se o jednom, dvojici, trojici, nego se radi o velikoj skupini, da ne kažemo skoro svima, da bi izgledalo kao da su ljudi završili namaz, to je se klanjuju sunnete poslije akšam namaza. Neki islamski učenjaci kažu da je ova predaja i ovakvi hadisi, da su dokinuli hadise koji govore o namazu prije akšama. Međutim, to mišljenje nema svoga mjesta. Nije jako. Potpuno je slabo i osudio ga Ibn Hajar al-Asqalani u svom djelu Al-Feth ili Fethul Bari. U ovome hadisu je dokaz učenjacima koji kažu da je bolje požuriti sa jacijom ako vidi imam da su se ljudi iskupili. A ako vidi da su i oni malo okasnili, onda je bolje da odgodi jaciju. Kažu malikijski učenjaci i drugi i većina pravnika da je bolje okasniti sa jacijom. I ovo imam Tirmizi spomnio od većine ashaba i tabijina. I ovo je mišljenje Ahmeda i Ishaka. Dok kaže Ebu Hanife i po jačem mišljenju šafijska pravna škola i po jednoj verziji Malik, da je bolje ranije klanjati. Da je bolje ranije klanjati, znači namaz. No, međutim, ako se ljudi dogovore za jaciju ili za bilo koji drugi namaz, da ima određeno vrijeme u kome će se učiti ezan i kamet i da se radi po tome, da se ljudima olakša da znaju tačno namazska vremena, našto u ovakvim sredinama gdje se ne čuje ezan napolju, ili gdje ljudi ne bi da ima ezan napolju, ne bi ga čuli, onda ne smeta da se odredi vrijeme kada će se klanjati namaz. I to je dozvoljeno, nema u tome nikakve smetnje, zato što je u tome olakšanje ljudima. I nema nikakve smetnje da se znači jacija, naročito ako je u ljetnom periodu, da se klanja u prvo vrijeme, a da se sabah odgodi ka drugom vremenu. Znači da se klanja već kada se pođe rastanjivati, neće smetati ako je u tome olakšanje ljudima i ako će veći broj ljudi doći u džemat. Nema smetnje. Jer je sve to namasko vrijeme. Namasko vrijeme sabaha je bolje, tačno u prvo vrijeme, no međutim ako će doći veći broj ljudi na sabah i da će to olakšati ljudima, nekome znači puno da ospava još pola sahata ili 45 minuta, onda ne smeta da se klanja sabah namaz pola sahata prije izlaska sunca, neće žao tada smetiti. Neka ulema kaže, ovo se razlikuje od vremenskih ovih, ne od podneblja, nego razlikuje se znači od perioda vremenskih, ili da li se radi o zimi ili se radi o ljeti i tako dalje. Pa kažu, zimi će se kasniti sa jacijom, da se ne bi ljudima dala prilika šta? Da pričaju. Jer ako je jacija u 6 sati, ljudi sjedne i onda pričaju do 9-10 sati, priča koja možda nema svoga mjesta ili nije od koristi i tako dalje, onda upada u hadis zabrane, koga ćemo spomenuti nakon toga. A ako je ljeto, onda da se požuri. Onda da se požuri sa namazom, jer kašnjenje bilo koje je ljudima svakako poteškoća i otežanje. U ovome hadisu je dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sabah namaz za noćne tame. Znači prije nego što se rastane. Gales. Govorili smo šta je gales u prethodnom hadisu i govorili smo u prethodnom hadisu, ako se sjećate dobro, o propisima sabah namaza i spominjali smo mišljenje učenjaka koji kažu da se treba sačekati rasvanuće i mišljenje drugo da se klanja za vrijeme tame i spomenuli smo na kraju prioritetnije mišljenje u svemu tome. Naredni hadis je hadis kome autor kaže An Ebil Minhal Seyyar ibn Salame قال دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي فقال له أبي
كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال: كان يصلي الحاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس، ويصلي العصر ثم يرجع أحيانا، ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية، ونسيت ما قال في المغرب، وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه ويقرأ بالستين إلى 100. Od Ebu el Minhala Sejara ibn Selame se prenosi da je rekao: ušao sam ja i moj babo kod Ebu Berzeta el-Eslemija, pa je rekao babo: kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao propisane namaze? Pa je rekao: klanjao je podne namaz, koga vi nazivate prvim namazom, kada sunce pređe na drugu polovinu neba. I klanjao je ikindiju tako da bi se neko od nas vratio svojoj kući na kraj grada, na kraj Medine, a sunce bi još uvijek jarko grijalo. Zaboravio sam šta je rekao po pitanju akšama, a volio je da okasni sa jacijom koju vi zovete el atame. Mrzio je da se priča ili da se spava prije jacije, a da se priča poslije jacije. I završavao bi svoj sabah namaz kada bi neko od nas poznavao onoga koji sjedi do njega u safu. I učio je između 60 i 100 ajeta. Hadis je jasan, zbog čega ga je spomenuo autor u poglavlju namaskih vremena, kao i prethodni to hadis. Jasno govori znači o namaskim vremenima. I ome hadisu je dokaz da su ashabi znači pitali o postupcima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako je klanjao. Pa je obaveza čovjeku kad želi da nešto sazna o šerijata da uvijek pita kako je to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sejar ibn Selame, tabiin, pouzdan, povjedljiv, kaže Ibn Hibban da je umro 129. hidžrske godine. A Ebu Berze, on je Nadle ibn Ubejd, učestvovao u bitci na Bedru i kaže se da je on jedan od onih koji je ubio Abdullaha ibn Khatala. Abdullah ibn Khatal. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je oslobodio Meku, kada je ulazio u Meku, dao je sigurnost svim ljudima da se nikome ništa neće desiti osim 4. Za 4 je kazao: ubijte ih, taman ih našli da su se prikačili za Kaabu, za odjeću Kaabe, da se uhvati, ubij ga tu. Gdje god da ga nađeš. Njima nije dao sigurnost. To su Ikrime ibn Abi Džehl, to su Abdullah ibn Khatal, to je Abdullah ibn Abi Sarah i to je Meqis ibn Sababe. Njih 4 nisu dobili sigurnost. Iako se neki spasili od njih. Prihvatio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od neki od njih islam, kao što je Ikrime, i znate dosta puta šta je Ikrime govorio, da prenosi Ikrime od Ibn Abbasa i tako dalje. No međutim, Imam Muslim u svome sahihu nije htio prenositi predaj Ikrime od Ibn Abbasa, već je prenosio Buharija. Muslim nije prihvatio te rivajete, te verzije. Što se tiče Abdullaha ibn Khatala, kaže se da ga je ubio Ebu Berze, no međutim ovo je slabo. Ispravno je da su prema njemu potrčali Sa'id ibn Zaid i Ammar ibn Jasir. I da je Sa'id bio brži od Ammara i da ga je ubio kod Kjabe. Stanovao je u Medini, živio u Medini i izlazio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u brojne bitke, pa je potom ušao živjeti u Basri. Izlazio je u bitke u Horasanu, kaže se da je umro u Horasanu, drugi kažu da je umro u Basri, treći kažu da je umro u Nejsaburu. Posle 64. hidžrske godine, a neki kažu posle 62. Ustajao bi po noći i klanjao, a bio bi star čovjek i ne bi nikoga budio od svojih sluga da mu pomogne. Prenosio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem 46 hadisa, 2 su kod Buharije i Muslima, 2 kod Buharije koja nisu kod Muslima i 4 kod Muslima koja nisu kod Buharije. Što se tiče el-Eslemi, to je pripisivajući se jednom od svojih predaka, djedova, koji se zvao Eslam. Klanjao bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisane namaze. Ovo klanjao bi ukazio nam da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio stalno. Da je u kontinuitetu činio ovo što je spomenuto u hadisu. Tako da škjane, tako bi činio. El mektube, to su propisani namazi,
El mektubije od ketebe, što znači pisati, to je propisani namaz, to jeste obavezni namaz. Jer uzvišeni Allah kaže inna salate kjanet alel mu'minine kitaben, ketebe, propisan, meukuta, tačno u određena vremena, ima vakt, tačno, kome je propisan taj namaz. U ome hadisu spomenuti namazi, njih pet dnevnih namaza i nije spomenut vitr među tim namazima. Što ukazuje da je vitr šta? Da nije propisani namaz. I to je mišljenje većine islamskih učenjaka, za razliku od Ebu Hanife, koji smatra da je to vađib. Jer Ebu Hanife pravi razliku između vađiba i farda. Pa je kod njega fard nešto što tvrdi sa sigurnošću kategorički da je to obaveza. Dok kod vađiba nema tako kategoričkih argumenata, pa kaže vađib. Znači, dvoumi se oko jačine argumenata, pa kaže onda vađib, a ne kaže da je fard. Ovdje je spomenuto podne namaz. Podne ima u šerijatu 4 naziva. Prvo je el-zuhr, što je poznato i najviše se koristi, salat el-zuhr. Potom ima el-heđirah, el-hađirah i el-ula. El-zuhr, el-heđirah, el-hađirah i el-ula. El-heđirah i el-hađir to je isto glagola, znači gdje kada se klanja pri velikoj vrućini, a el-ula nazvan je ovaj namaz time prvi namaz, zato što je Džibril klanjao prvo podne namaz kada je došao da pouči poslanika sa osrme namazskim vremenima, pa ga je klanjao šta? Prvog od svih namaza. Klanjao je podne namaz. Kaže se u jednom hadisu, klanjao je poslanik sa osrme ihda salatej aši. Jedan od namaza ašija, misli se na podne ili na ikindiju. Može se, znači isto ovaj naziv se može odnositi na namaz podne ili na ikindiju. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu men salla al-bardataini ili al-bardaini dakhala al-dženne. Ko bude klanjao 2 hladna namaza ući će u džennet. Koji su 2 hladna namaza? Sabah i ikindija. Sabah i ikindija. To su 2 hladna namaza, kažu zato što se klanjaju za vrijeme kada je hladno. Klanjaju se na početku dana i pri kraju dana. Kod nje kad je 45, kod nje je hladno, samo da znate. Da ne misli neko da je to hladnoća, da se čovjek trese. Oni su pravili razliku, znači oni kažu nekada hladne noći bile, iako to odnosu možda na hladnoću koju mi imamo, no međutim svako podneblje ima svoju hladnoću. I zato ponekad ljudi ne mogu trpiti naše hladnoće. I znam muslimane koji su došli iz Sudana i tako dalje, koji žive u našim podnebljima i odlaze. Nakon 10 godina ne mogu se priviknuti da žive na ovoj klimi i odlaze nazad. Ne mogu živjeti. To je za njih neprirodno da žive. Znači, svako podneblje ima svoje, pa kad kažu da to pri hladnoći ne mora znači da je to zaista hladnoća po našem razumijevanju, po našim kriterijima. Što se tiče ikindije, ona ima naziv El Asr, Salatul Asr, i to je poznato, i zove se još El Aši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Hafizu ala al-asrejni qila wa ma al-asran, kaže čuvajte 2 ikindije. Pa kaže Allahu poslaniče, što su to 2 ikindije? Kaže namaz prije izlaska sunca i namaz prije zalaska sunca. Misli se na šta? Na el-bardejni, na sabah i na ikindiju. I kaže Imam Hakim i Zahebi i Šejh Albani da ovaj hadis vjerodostojan. Ali se tako naziva jedna stvar zbog druge koja je njoj slična ili ne može bez nje i tako dalje. I to je poznato u šerijatu. Na primjer, u arapskom jeziku se kaže el omerejni, 2 omera. Na koga se misli? Na Ebu Bekra i Omara. Zato što ne mogu jedan bez drugog. Ebu Bekr i Omer, pogledajte hadise. Došli su Ebu Bekr i Omer i ušli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Izišao Allahov poslanik sa Ebu Bekrom i Omerom. Popeo se poslanik sallallahu alejhi ve sellem na brdu Uhud sa Ebu Bekrom i Omerom. Vidio sam Allahov poslanika da hoda i drži Ebu Bekra i Omera za ruku. Znači sve šta? Skupa. I onda su nazvali El Omerejni, 2 Omera. Kao što je nazvano El Kamerejni. Kaže se za 2 mjeseca, misli se na sunce i mjesec. Zato što su šta? Uvijek neizmjenično. Jedan dolazi i povezani su. Uvijek nečim su vezani. I kaže se, na primjer, El Esvedani. 2 crne stvari. Šta su to 2 crne stvari? Datule i voda. A voda nije crna. Voda je bezbojna. Ali zato što su šta? Vezani. Možeš li jesti datule bez vode? Pa ne možeš. Kad progutaš nakon toga, moraš piti vodu. Pa su vezani, znači jedno za drugo, pa se zove šta?
El Esvedani, kaže Ajša radijallahu ta'ala anha u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i Ibnu Mađi koji je vjerodostojan, prolazilo je u kući poslanika sallallahu alejhi ve sellem po mjesec dana, nije se palila vatra. Pa je upitao Ebu Seleme, kaže, a šta je bila hrana poslanikove sallallahu alejhi ve sellem porodice? Kaže, ni u jednoj od njegovih kuća se nije palila vatra po mjesec dana. Šta je bila hrana? Kaže Ajša, El Esvedani, dvije crne stvari, kaže et temru wal ma. Znači, hadis vjerodostojan u kome Ajša kaže da se odnose dvije crne stvari na datule i na vodu. Zaboravio sam šta je rekao po pitanju akšama. U ovome nam je dokaz koliko su ashabi bili precizni pri prenošenju čega hadisa. Nije znači rekao, pa pretpostavljam, vjerojatno da je kazao kad sunce zađe, nema vjerovatno. Ja nisam zapamtio, ja ću prijeti ono što sam zapamtio, ono što nisam. Kako kaže jedan od tabina, kaže dvije stvari je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio ummetu svome. Jedno je, kaže, zaboravio Ibn Abbas, a drugo sam zaboravio ja. Nisi ništa dobio. Ali on prenosi ono što zna. Prenio sam lanac prenosilaca od Ibn Abbasa. Ibn Abbas je zaboravio jednu stvar, a ja sam zaboravio drugo, ali ja ga tako prenosim kao što sam ga zapamtio. Ili prenosim ono što zapamtio, a ne spominjem ono što sam zaboravio. Čak ponekad je bilo pitanja da čovjek dođe kod čovjeka, ravija kod ravije, i kaže mu, ti si meni pričao od toga i toga i toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tako i tako i tako. Kaže, boj se Allaha. Ja to nikada nisam rekao. Kaže, jesi vallah. Ti isto meni, kaže, pričao. A on zna da je čovjek koji mu to spominje da je šta? Pobjedljiv, 100%. Ali on zaboravio. I zna da ovaj neće izmisliti na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da to zaista čuo od njega. Pa bi nakon toga kad bi prenosio hadis kaže, i pričao mi je taj i taj, da sam ja njemu pričao, da je meni pričao taj i taj, od toga i toga, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao tako i tako. Pa bi rekao, znači, pričao mi je taj i taj, da sam ja njemu pričao. Pa bi vratio u stvar kako jeste. Jer on nije siguran. Znači, to ukazuje na jednu preciznost u prenošenju čega? Hadisa. I zaista ono što mi imamo, lance prenosilaca, to se ni jedan ummet ne može time ni približno pohvaliti. Jer ništa nema. I lanac prenosilaca je taj koji je sačuvao nama vjeru. Jer da nije lanca prenosilaca mogli bi spakovati i Kur'an i sunnet. Kur'an jeste prenesen mutevatirom s generacije na generaciju, no međutim, pored svega toga lanci prenosilaca igraju veliku ulogu. Akšam ima dva naziva, salatu el Maghrib, i ima drugi naziv koga smo spomenuli u prethodnom hadisu, a to je kako? Ešahid. Kazali smo u prethodnom hadisu da se zove, ne u ovome sad prethodnom, nego prije njega, prethodnom predavanju, bolje kazati, nazvali smo ga i kazali smo da je spomenut kao Ešahid. El Iša, jacija, zove se Latame. I došlo je, zabrana je došla u nekim hadisima da se naziva tako, no međutim, kažu učenjaci da je to ispravno, da ne treba tako stalno da se zove namaz, jer je ome hadisu nazvana je tako jacija Latame. Sabah namaz ima u šerijatu nekoliko naziva, ima salatu subh, salatu fajr, salatu gada, to su nazivi znači za sabah namaz. Uzvišeni Allah te barek tala naziva ga salatu fajr. Ovdje tedaunaha latame, koga zovete latame, kaže autor ili komentator kaže, dozvoljeno je znači nazivati, ali je bolje to ostaviti. O šemsu hajje, dok je sunce još uvijek bilo živo, to jeste grijalo je, jako je grijalo i nije počelo mijenjati svoju boju iz one jarko žute boje u crvenkastu, na što nam ukazuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao ikindiju kada? U prvom vremenu da je klanjao ikindiju. Jer da je klanjao ikindiju nakon toga, već sunce, znamo odmah već posle ikindije, kada pođe padati prema horizontu, to već polako mijenja svoju boju u crvenkastu. I volio je da okasni sa jacijom. Ovaj hadis je dokaz, znači da je isto tako lijepo da se okasni sa jacijom, naročito ako se radi o tome da se ljudi još nisu okupili. Mrzio je da se spava prije jacije. Jasno, zbog čega? Zato što čovjek nema prvo vremena da ospava, se odmori, i onda kada ustane samo nakav nenaspavan, nije ni za namaza, ni za čega. I postoji velika mogućnost da prespava šta?
ne sabah već jaciju namaz, jer ako spava prije jacije, onda može lako prespavati jaciju. Imam Tahavija kaže, onaj ko može se probuditi, ko je siguran da će se probuditi, on ima olakšicu. Ima olakšicu. No, međutim, ispravno je da čovjek treba to izbjegavati. I mrzio je da se priča poslije jacije. Da čovjek ne bi upao u nekakvu priču ili govor koji mu neće koristiti, a koji se nama počesto desi, i da ne završi svoj dan sa takvim govorom. Jer čovjek zadnju stvar što čini u danu je šta? Namaz. Pa treba, znači, pred samo spavanje da mu bude zadnja stvar namaz koji je uradio. A kada ustane ujutro počinje svoj dan sa namazom. I taj je opet njegov dan prožet još sa 3 namaza. I uvijek je u namazu, uvijek je sa namazom. Ali ako čovjek nakon namaza uradi svega ispod čega da možda dovede i svoj namaz u pitanje i riječ koje govori da bude pitan za njih, sigurno da je to pogrdna stvar. Ovdje je jedino izuzeto da čovjek sjedi u nekakvom hajru, da se uči, da se posjeća znanju, da se posjeća hajru, to je dozvoljeno. Imam Buharija naslovio poglavlje u svome sahihu, kaže es-semeru fil ilm, sjelenje zbog znanja. A u drugoj predaji es-semeru fil fiqhi wal hajr, sjelenje zbog fikha i zbog hajra i zbog dobra. Znači da se sjedi poslije jacije, stičujući znanje, da se čovjek poučava znanju, da se ljudi posjećaju i tako dalje, ili da govore o nekim bitnim pitanjima, neće inšallah tela smetati, jer se navodi u nekim predajama koje su slabe, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio poslije jacije da se savjetovao sa Ebu Bekrom Omerom po pitanju nekih poslova i stvari vezanih za muslimane. U svakom slučaju, ako postoji zatim potreba i stvar koja je korisna, da to neće ulaziti, znači u hadis koji to brani. Ibn Omar, kako spominje Abdurrazak, kada bi vidio ljude da sjede poslije jacije, pozvao bi i udarao svojim štapom. Udarao svojim štapom i kaže, sjelenje biva prije jacije, a spavanje poslije jacije. Neki kažu da je hikmet u tome što je Allah dželešanu učinio noć za odmor, za počinak, a dan za rad. Pa ne treba čovjek, znači, da noću, znači, sjedi i treba da odmara, a da je spreman, znači, da danju može raditi ono što treba da uradi. I zaista, koliko god čovjek da radio noćnu smjenu i koliko god da radio, ne može se nikada priviknuti. Ne možeš ti promijeniti Allahu sunnet. 50 godina čovjek radi noćnu smjenu, nikada se ne može priviknuti, niti se može po danu spavati kako treba. Jer to je suprotno sunnetu i onome što je Allah na čemu je stvorio čovjeka. Neki kažu da je to bio postupak pagana, pa ga treba izbjegavati, jer nije dozvoljeno ponašanje pagana, pa ga treba izbjegavati. U svakom slučaju je bilo jedno ili drugo ili treće, čovjek koji je dužan da se pokori naredbama poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da izbjegne ono što je Allahov poslanik naredio da se čini. Islamski učenjaci kada govore o tome kažu, kada govore, znači, o sjelenju i o pričanju i o govoru koji nema vrijednosti nikakve, kažu, ako je pričanje srebro, onda je šutnja zlato. Onda je šutnja zlato. Pitan je Imam Malik na smrtnoj postelji, jedan ga je pitao, da mi kaže nešto oporuči, ti sada umireš, imam se ovoga umeta, daj mi nešto kaži što će mi koristiti. Kaže, daću ti znanje svih alima i daću ti hikmet, mudrost svih mudraca i daću ti medicinu svih ljekara. U 3 riječi. Pa kaže kako su to 3 riječi kada je u njima sadržano sve? Kaže, što se tiče znanja, sve uleme kaže, kad ne znaš, reci ne zna. Kad ne znaš, reci ne zna. Što se tiče hikmeta i mudrosti, kada kaže, sjediš sa ljudima, budi od onih koji najmanje pričaju. Jer ako pogode u svojoj priči, kaže, ti si sa njima, imaš nagradu. Jer sjedi o tome, međutim, imaš nagradu. A kaže, ako pogriješe, nećeš biti pitan. Jer ti to nisi šta progovorio. Ti sjedio, šutao si. I daću ti medicinu svih ljekara, kaže, kada jedeš, ustani u onome momentu, kada budeš ustajao, da istim žarom želiš jesti tu hranu, kao kada si počeo. Nemoj čekati da se natrpaš pa da ne možeš ustani kako sa zemlje. I nemoj čekati da se toliko najedeš da više kažeš, ja ne bi ovo svakako više jeo, ne znam koliko da ostaje, ja ne mogu jesti. Nego kada ustaješ, da ti je ista želja za tom hranom kao kada si počeo.
kaže, to ti je medicina svih lekara. I zaista, ove riječi mama Malika treba uokviriti i čitati ih i raditi po njima. Stoga ulema kaže, kada govore znači o pričanju, kažu uzvišeni Allah nam je učinio dva uha i jedan jezik. Da duplo više slušamo nego što pričamo. Prekidao je sabah namaz kada bi neko od nas poznavao onoga do koga sjedi. Znači kada bi čovjek mogao raspoznati onoga ko sjedi pored njega, tada se otprilike šta završavao sabah. Znači da uzmemo da nema u džamiji svjetla, nema ništa, otvoren, vidi se znači može doći znači s polja svjetlost, kada se polako pođe znači rasvanjivati i vide se znači lica, znaju se tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekidao sabah namaz. U predaji kada bi neko poznao lice svoga brata. Kada bi poznao lice svoga brata pored njega. Dobro. U predaji, onome prethodnom hadisu, prije ovoga i njemu prethodnog hadisa, hadisa Ajše, da su žene klanjale sa poslanikom sabah i da su odlazile svojim kućama, niko ih ne zna od tame. A ovdje kaže da bi savršavao namaz kada jedni druge poznamo. Kako ih pomiriti? Mogu se pomiriti na drugi način, da kažemo, jer ovdje ima oprečnost. On kaže, kad bi neko poznavao lice svoga brata pored sebe, a žene bi odlazile, kaže, njih niko ne zna. Baš tako. Žene, ovo govori ovdje, kad bi neko poznavao čovjeka koji je šta, pored njega, možeš raspoznati. A žene su izdaleka, kaže, niko ne bi znao od očije tame, nije niko dolazio blizu žena. Tako da, tu je razlika i znači na takav način mogu uskladiti značenja hadisa. Znači nema oprečnosti među njima. Prekidao bi namaz, ovdje se može misliti jedan sarif ili jedan fetil, da preda selam ili da se okrene prema klanjačima. Jer je sunnet da imam nakon što završi namaz, što preselami, da se okrene prema klanjačima. Da samo ostaje na mjestu da kaže Allahumma ente selam, o minke selam, to završi i nakon toga okreće se prema klanjačima. Neće ostati okrenut svojim leđima prema njima. Jedno znači da to dvoje, možete odnositi na jedno i na drugo. I bolje mu je da se okrene kako želi. Možete okrenuti na desnu, možete okrenuti na lijevu stranu. Kako da uradi, ispravno je, sve je to prenešeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Neka ulema kaže, ako će ostati imam da zikri dalje, recimo posle sabaha, do izlaska sunca, onda je bolje da se šta ne okreće. Da se ne okreće džematu, nikako da ostane tako. Zbog hadisa u kome se kaže, hajrul međalis estukbira bihil kible. Najbolji medresi su oni koji se okrenuti prema kibli. Pa kad se čovjek okrene leđima, nije šta okrenut prema kibli. A želi zikrit, kaže neka ostane svojom mjestu. No međutim, ovo je mišljenje slabo, jer hadis kojim podupire ovo mišljenje daji. Ovaj hadis je slab, nije vjerodostojan. Zabilježio ga imam Tirmizi i drugi, imam Mahanu u svome lancu prenosilaca, tako da je ispravno da se imam u svakom slučaju treba okrenuti prema džematu. U ovom hadisu je isto tako dokaz kako mlađi treba biti pun edeba i etike kada se druži sa starijim. Jer kaže, došao sam ja i moj babo, pa ko je pitao? Babo je pitao. Nisam ja trčao da pitam ispred babe. I znači u tome je kimet poštivanja ili kulminacija, vrhunac poštivanja, znači starijeg, i to je obaveza i kada dođu braćo dvojica, stariji i mlađi, i neko treba da pita, onda pita stariji. Neće mlađi trčati da pita i da priča ispred, mlađi neće pričati ispred starijeg. Osim da se radi, da je čovjek učeniji, da je stručan za tu oblast, tako da to je druga stvar. Ali dvojica se nađu isti po određenom pitanju, ili su oba dvojica od običnog svijeta po dotičnom pitanju, onda stariji priča i to je poštivanje, ispoštivanje prema starijem. U protivnom priča učeniji. I u hadisu je isto tako dokaz kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pun milosti prema ummetu. Pogledao bi u ljude, ako se okupe, klanjao bi. A ako se ne okupe, sačekao bi. Pa nije znači gleda uvijek da im šta? Olakša. Nije znači čekao, ljudi se okupili i nakon toga sjediš i čekaš i ispitivaš šta budu ljudi. Zar nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muazu, efetanu nente ja Muaz, zar ti si taj koji ispitivaš ljude, stavljaš ih na kušnju, zato što im je malo udulio namaz. Ja znam jednog imama u islamskom svijetu, muslimanskom svijetu, dođe na sabah i ima ezan.
u prvo vrijeme i nakon toga pola sahata se uči i kamet. I svugdje je tako. U toj zemlji svugdje je tako. I ljudi se drže toga i on dođe i klanja sunnete i sjedi i 40 minuta, 45 minuta, svi se ljudi okreću, on neće da ustaje, a sjedi u džamiji i neće da ustaje da počinje sa namazom. Kao da mu je cilj da se razlikuje od ostalih ljudi, kao da ti imaš argument iz šerijata koji jasno ukazuje da ne treba biti pola sata nego 45 minuta. Ako su ljudi navikli svugdje da je pola sata i dođe u džamiju, zbog čega ti se razlikuješ od ljudi, a nemaš dokaza nikakvog u šerijetu, nemaš argumenta? Pa je zbog toga nastalo ni nesuglasica i svađa i tako dalje, znači nema nikakve potrebe, nego treba čovjek gleda da olakša ljudima koliko može i da klanja namaz najslabijih, da klanja im namazom najslabijim od njih koji su znači pristali za njim u safu, kako došlo u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje smo spominjali. Ovo bi znači ukratko bilo nešto ova dva hadisa koja su vezana za namaska vremena i nismo završili svakako sa namaskim vremenima i nakon toga ćemo nastaviti da govorimo o njima, iako smo većinu propisa koji se tiču namaskih vremena spomenuli. Onda će Allah te bareke da nas uputi na pravi put, da se uputi na istini, popravi naše stanje naših porodica, da se uvede u dženevska poslanstva sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, iskrenim dobrim i šehidima, divnim svojim društvom. Allahu teala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi.